Mladi autori od 15 do 35 godina koji se bave savremenom umetnošću, a nemaju do sada objavljeno svoje umetničko delo, znači realizovanu izložbu, prikazan film, objavljenu knjigu, mogu da konkurišu za finansijska sredstva u iznosu od 100.000 dinara. Odluku o dobitnicima, dakle finansijske podrške, će donositi stručni žiri u sastavu Benči Koršulja, Đorđe Kuburić i Miroslav Jovančić.